Pšenica je posejana u optimalnom roku, a ratari su imali povoljne uslove za najveći jesenji posao. Za razliku od prošle godine, kada je žito zasnovano u sušnim uslovima i kada je niklo tek u februaru, ove godine stanje pšenice u Kikinskom ataru je zadovoljavajuće. Setva je obavljena blagovremeno, imamo oko 24.000 ozimih strnina na našem području Kikinda i Novi Kneževac. Uljane repice je puno manje posejano zato što nisu bili povoljni uslovi za setvu uljane repice, tako da nje imamo svega negde oko 300 hektara, ostatak su ostale ozime strnine gde je najzastupljenija pšenica. Pšenica je na vreme nikla, imala je dovoljno padavina i trenutno je u fazi drugog i trećeg lista. Napomenuo bi da poljoprivredni proizvođači obiđu svoje parcele jer je prisustvo glodara na parcelama ustanovljeno, evidentirano i to treba gde se pojave u većem broju suzbijeti. Vreme koje imamo pogoduje razvoju hlebnog zrna, iako su u oktobru i novembru temperature bile iznad proseka. Visoke temperature sa vrlo malo padavinom, i dalje je to vrlo malo padavina, ali vlaga je bilo dovoljno za klijanje, nicanje i za dalje razvoj, tako da očekujemo neke značajnije i obilnije padavine da se te vlage spoje. Tokom januara zaposleni u poljoprivrednoj stručnoj službi radit će i N-min metodu ispitivanja zemljišta koja će pokazati koliko ima azota, tako da će poljoprivrednici na osnovu nje znati koje veštačka đubriva treba da koriste.